Maserati Tipo 6CM je trkač jednosjed kojeg je 1935. dizajnirao Ernesto Maserati. S naprednim novim motorom te šasijom s inovativnim prednjim suspenzijama imao je veliku prednost nad engleskim i francuskim konkurentima. Iznimno zakrivljene linije, različiti oblici bočnih ploča i više zakošenih površina doprinijele su boljoj aerodinamici. U razdoblju od 1936. do 1939. proizvedeno je 27 primjeraka tipa 6CM. Prije 80 godina, davne 1939. godine, Maserati Tipo 6CM je osvojio prva tri mjesta na utrci Targa Florio. Vozač pobjedničkog Maseratija bio je Luigi Gigi Veloresi. Drugo mjesto je osvojio Piero Taruffi, a treće Guido Franco Barbieri. Bio je to povijesni rezultat za marku Maserati. Maserati je također dominirao 1937. i 1938. godine, osvajajući prva tri mjesta na ovoj prestižnoj sicilijanskoj utrci.